naših Jovana za časom presvete, duhe su jakobom, da sam prijeli i vjerni narod, Gospod se pomožno, Gospod je pomolujem, da vas veri Hristo ljubi rod naš, Gospod se pomolimo, Gospod je pomolujem, da se ova voda osveti, silu i dejstvo, i najljepo sveto kuka, Gospod se pomolimo, Gospod je pomolujem, da se na nju pošalje blago, da spasenja blago, pod koji je odahno, Gospod je pomolujem, Toga sada
E sad da, sad prinesem.